Rosteh je isporučio vazdušno-kosmičkim snagama Ruske federacije novu seriju borbenih lovaca 5. generacije Suhoi Su-57, koji je u novoj modifikaciji dobio niz značajnih poboljšanja, sa čime se nastavilo unapređivanje ove borbene platforme koja se uspešno koristi i u borbenim operacijama u zoni specijalne vojne operacije na istoku Ukrajine, gde je Su-57 upotrebljen i kao lovac presretač, ali i kao platforma za lansiranje savremenih borbenih sistema, dronova kamikaza i krstarećih raketa. Mi ne proizvodimo samo avione, mi ih stalno razvijamo na osnovu potreba kupaca i realnih borbenih uslova. Su-57 je oružje koje je dokazalo svoju efikasnost na frontu. Uništio je brojne ciljeve. Ovaj sistem 5. generacije može se koristiti čak i protiv najsavremenijih neprijateljskih sistema protiv vazdušne odbrane. Danas smo vojsci isporučili avione koji su postali još moćniji i opasniji, rekao je Sergej Čemezov, generalni direktor državne korporacije Rosteh. Su-57 je konstruisan za obavljanje širokog spektra borbenih misija, sposoban je da dejstvuje na ciljeve u vazduhu, na kopnu i na moru. Letelica se može koristiti 24 sata dnevno, uključujući nepovoljne vremenske uslove i u zahtevnim uslovima ometanja. Prema rečima pilota Su-57 ruskih vazduhoplovnih snaga, nadogradnja aviona će proširiti broj misija koje ovaj tip letelice može da obavlja. Napredne mogućnosti ugrađene u sistem naoružanja aviona omogućavaju upotrebu novih tipova oružja vazduh-vazduh. Koje su modifikacije uočene na novoj seriji Su-57E? Nadograđeni sistem za upozoravanje na približavanje rakete Su-57 pojačava zaštitu od napada protivničkih raketa i sa dodatnim kanalima značajno poboljšava operativnu svest, otvarajući put za sintetičke slike uparene sa novim displejem na kacigi, kako je nekoliko puta pomenuo N. Dorofejev, šef odeljenja za pilotsku kabinu OKB Suhoj. Novoisporučeni borbeni avioni Su-57 opremljeni sistemom za upozoravanje na približavanje rakete ili MAWS, zasnovanim na infracrvenom snimanju. Ovaj MAWS visoke rezolucije zasnovan na MBIR ili LBIR kamerama napravljen je da poboljša operativnu efikasnost protiv bilo kakvih pretnji. AL-51F1 iz Delije 30, avionski motor 5. generacije oznake Produkt 177, koji je prvi put poleteo na Su-57 krajem decembra 2025. i sada prolazi kroz letna ispitivanja. Ovaj motor daje veći potisak, manju potrošnju goriva, veći domet i bolju pouzdanost u odnosu na ranije motore uz duži resurs rada. Iako je prikazan novi motor Su-57M je i dalje opremljen prvim stepenom turboventilatorskog motora AL-41F1. Do danas se procenjuje da je broj aviona, uključujući eksperimentalne prototipove koji su sišli s proizvodne trake, između 55 i 60, dok jedinačna cena iznosi $65 miliona. Su-57 već ima sofisticiranu avioniku sa integrisanim senzorima, AESA radar N036 Bjelka sa više antena, IRST i elektronska podrška. Modernizovana varijanta Su-57M, planirano za serijsku proizvodnju, trebalo bi da ima AI pomoć u kokpitu koja olakšava operacije, ubrzava inicijalizaciju sistema i smanjuje opterećenje pilota. Sistemi za upravljanje naoružanjem novog aviona prilagođeni su kako hardverski, tako i softverski, upotrebi kompaktnih višenamenskih taktičkih raketa
S71M monohrom. Sistem za upozoravanje na radar dobio je kritična softverska ažuriranja sa učitavanjem šablona amplitudno-frekventnog režima za nove multifunkcionalne radare neprijateljskih sistema protivvazdušne odbrane, na primer TRML-4D, Arabel, Pelikan, odnosno MHR i ANMPQ-65A.